Podsticajna sredstva za poljoprivredne proizvođače raspisane su i ove godine. O njima i njihovim efektima postignutim prethodne godine za naše gledalce govori član gradskog veća resorno zadužene za poljoprivredu Saša Gulakov. Prošle godine je bio konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za poljoprivredne proizvođače, zatim za sufinansiranje kamata kredita i unapređenje i uspostavljanje rada novih udruženja građana, to jest poljoprivrednih proizvođača i prerađivača. Na taj konkurs poslednji za udruženja javilo se 5 udruženja, zatim za sufinansiranje kamata kredita 90 poljoprivrednih proizvođača se javilo, a za ova investicije u fizička sredstva javilo se 106 poljoprivrednih proizvođača prošle godine. Znači da je interesovanje veliko? Jeste. Upravo zbog tih pozitivnih iskustava poljoprivrednih proizvođača od prošle godine, ove godine su mnogo veće interesovanja, mnogo više zahteva smo dobili po svakom konkursu. Čak je i jedno novo udruženje osnovano. Koje su podsticajna sredstva predviđena za ovu godinu, a tiču se sredstava za poljoprivredne proizvođače? Ovaj javni poziv je raspisan za poljoprivredne proizvođače koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo na teritoriji grada Požarevca, aktivni status u 2017. godini, ne smeju da imaju zaduženje kod grada Požarevca po drugim podsticajnim sredstvima, da je predmetna investicija nabavljena u periodu od 1. januara 2017. godine i da zahtev da ne postoji ni jedno drugo ulaganje u poljoprivredno. A koji su sektori koji su predviđeni za ova podsticajna sredstva? Imamo sektor mleko, sektor meso, voće, povrće i cveće, zatim ostale useve, pčelarstvo i podsticaje za mlade poljoprivrednike. Koja je tu potrebna dokumentacija koju želim? Pa u zavisnosti od mere na koju konkurišu, potrebno je, na primjer za meso i mleko, potrebno je da imaju najmanje 2 grla i da imaju objekat za ta grla. Zatim, ukoliko konkurišu za pčelarstvo, moraju da imaju minimum 5 košnica. Ukoliko konkurišu za voće, povrće, cveće, za voćarstvo treba da imaju najmanje 30 ari, a za povrtarsku ili cvećarsku proizvodnju moraju da imaju najmanje 3 ara pod proizvodnjom. Zatim, za ostale useve neophodno je da imaju najmanje 1 hektar pod usevima i što se tiče mladih poljoprivrednika, znači da prvi put započinju proizvodnju 2017. godini, to je da su registrovali prvi put domaćinstvo u ovoj godini. Mogu li možda da konkurišu za 2 sektora ili samo za 1? Mogu da konkurišu za 2 sektora, to je za 2 mere. Maksimalni iznos podsticaja je 600.000 po jednom registrovanom poljoprivrednom gazdinstvu. U toku je i javni poziv za sufinansiranje kamata kredita do 31. oktobra, tako da mogu poljoprivredni proizvođači da se prijave i na to, i regresiranje reproduktivnog materijala u govedarstvu, isto do 31. oktobra. I znači sve ove tekstove i obrasce javnih poziva možete da pogledate na sajtu grada ili da dođete ovde da se raspitate i donesete obrazac prijave u pisarnicu. I na kraju samo da još jednom rezimiram i kažem, na terenu ste, kakav je utisak poljoprivrednika u vezi ovih podsticaja? Poljoprivredni proizvođači su zadovoljni. Znači, iznos podsticajnih sredstava je od 40 do 80% u zavisnosti od mere. Naprimer, početnicima dajemo 80% od uložene investicije i to uopšte nisu mala sredstva. Mislim, do 600.000 vraćamo, tako da ljudi su zadovoljni i konkurišu masovno. Tako da nadamo se da, mislim, sigurni smo da će ta sredstva da budu utrošena. Da li stičete utisak da se polako oživljava poljoprivredna proizvodnja na selu i da je to možda i zaslužen broj podsticaja? Da, da.
da, zbog toga što se i obnavlja mehanizacija, dajemo sredstva i za useve, za navodnjavanje, za protivgradne mreže, poljoprivreda se napreduje i mislim da je ovo pun pogodak i da grad Požarevac planira i da sledeće godine daje podsticajna sredstva isto za poljoprivredu, tako da nadamo se da će poljoprivreda biti sve bolja i bolja. I možete li nešto reći o samom radu i da li ste zadovoljni sa radom Budžetskog fonda za poljoprivredu i ruralni razvoj grada Požarevca? Da, zadovoljna sam. Komisija Budžetskog fonda ima sastanke mesečno mnogo puta i sada kada su ovi konkursi u toku, oni se sastaju malo češće i mnogo je zahteva podneto. Ove godine se javilo 6 udruženja na taj konkurs i odvojena sredstva su 7 miliona i sva su sredstva utrošena za rad udruženja. Zatim, Budžetski fond za poljoprivredu je ove godine omogućio odlazak na poljoprivredni sajam u Novom Sadu za 500 poljoprivrednih proizvođača na teritoriji grada Požarevca i prošle godine je isto tako omogućen odlazak tim proizvođačima i 50 poljoprivrednih proizvođača je otišlo na sajam u Beogradu mehanizacije za voćarsku i povrtarsku proizvodnju. I to sve preko Budžetskog fonda za poljoprivredu. Da li stičete utisak, pošto ste na terenu i u stalnom kontaktu sa poljoprivrednim proizvođačima, do sad su proizvođači masno radili individualno. Da li postoji želja i da li počinju polako da se udružuju? Da. Ove godine imamo jedno novo udruženje poljoprivrednih proizvođača, prošle godine je bilo 5, ove godine 6. Ovi koji su konkurisali na ove podsticaje, oni dobijaju podsticaje i preko udruženja, tako da im se isplati da budu zajedno. Znači, mogu da konkurišu i posebno i preko udruženja da ostvare neke podsticaje. Mislim da se to njima isplati i da im je bolje da budu u udruženju nego individualno. Zainteresovani poljoprivredni proizvođači u svakom trenutku mogu računati na stručnu pomoć službi pri Budžetskom fondu za poljoprivredu i ruralni razvoj grada Požarevca oko popune obrazaca i potrebne dokumentacije.